Prvu generaciju master menadžera u zdravstvu na Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu čini 20 polaznika. Ovo je prilika da svoje znanje obogate doktori iz različitih medicinskih oblasti koji žele da se spremaju za lidere iz oblasti zdravstva da postanu direktori. To je program koji treba da omogući rukovodiocima da steknu neophodna znanja, a sada je predviđeno po zakonu o zdravstvenoj zaštiti da treba da imaju neku edukaciju u oblasti zdravstva, a s obzirom na nova zakonska rešenja koja regulativu koja važi u Evropskoj uniji, ono što će biti neophodno je da imaju baš ove master akademske studije. Kažem, većina upisanih su rukovodioci zdravstvenih ustanova u čitavoj Srbiji i nadam se da će taj program biti još masovniji iduće školske godine. Master studiranje na ovom fakultetu od velike je važnosti jer pored znanja koje će studenti steći, upoznaće i nove veštine kojima će moći da upravljaju kao najviši predstavnici zdravstvenih ustanova. Značajno je za njih, značajno je za nas, jer mi sa novim studijskim programima idemo u susret zahtevima tržišta, a njima je značajno ne samo da bi ostali direktori, nego će steći nova znanja da bi mogli kvalitetnije da upravljaju zdravstvenim ustanovama. Master menadžer u zdravstvu mogu upisati studenti koji su završili prava, menadžment, medicinski fakultet, farmaciju i stomatologiju i trebalo bi da posjeduju 240 bodova. Studiranje košta 200.000 dinara i traje godinu dana.